Opšta bolnica i Dom zdravlja u Ćupriji pridružuju se ovog vikenda akciji preventivnih pregleda Ministarstva zdravlja Republike Srbije, koji se sprovode u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije zdravlja građana svih starosnih dobi. Pregledi će biti održani u nedelju 26. maja u vremenu od 8 do 17 sati. Preventivni pregledi će se odvijati na Centru za rehabilitaciju i predmet pregleda na Centru za rehabilitaciju će biti pregled lokomotornog sistema dece preškolskog i školskog uzrasta starosti do 18 godina. Znači sva deca, roditelji i deca koje žele taj pregled od 8 sati ujutru mogu da se jave na Centar za rehabilitaciju. Drugi pregled je pulmološki pregled koji će se odvijati u ambulanti pulmologije i sledeći pregled je pregled laboratorijski koji podrazumeva hormone štitne žlezde, krvnu sliku i kod muškaraca PSA. Takođe, što se tiče pulmologije, imat ćemo jednu još novinu da svi pacijenti koji imaju preko 50 godina, a imaju pušački staž duže od 30 godina, moći će da odmah odrade grafiju pluća da vidimo kakav je stanje pluća. U Ćuprijskom domu zdravlja preventivni pregledi biće obavljani u nekoliko službi, a građani će lekarima također moći da se jave u vremenu od 8 do 17 sati. U službi za zdravstvenu zaštitu odraslih obavljaće se pulmološki pregledi, gde će lekari biti u obavezi da izvrše pregled pluća stanovništvu. Ukoliko pregledom otkriju eventualna obolenja, u obavezi su da takve pacijente upute na dodatnu dijagnostiku u našu opštu bolnicu u Ćuprija. Takođe, svaka osoba sa godinama života preko 50 i sa pušačkim stažom duže od 30 godina automatski se upućuje na dodatnu rengen dijagnostiku. U službi za zdravstvenu zaštitu dece organizovali smo preglede dece od predškolskog uzrasta pa sve do 18. godine života, znači školskog, gde će se vršiti pregled lokomotornog sistema, znači pregledat će se kičmeni stup, stopala i takođe u slučaju otkrivanja eventualnih deformiteta, takva deca biće upućena na dalju dijagnostiku i lečenje. I još jedna služba je aktivna u toku ove nedelje, to je služba za laboratorijsku dijagnostiku. Vršit će se uzorkovanje krvi u cilju određivanja krvne slike, hormona štitne žlezde, gde su predviđeni da se rade T3, T4, TSH i tumorski marker za prostatu, PSA. Dosadašnja akcija preventivnih pregleda naišla je na veliku podršku građana, a njen značaj, pored velikog broja građana koji su obavljali preglede, je što će građani kod kojih se primete nepravilnosti prilikom pregleda ili odstupanja u rezultatima odmah biti upućeni na dalju dijagnostiku ili bolničko zbrinjavanje. Zvaničnici opšte bolnice i Doma zdravlja Ćuprije iskoristili su priliku da pozovu građane da se i ove nedelje od 8 do 17 sati odazovu preventivnim pregledima i iskoriste priliku da provere stanje svog zdravlja.